Poštovani ljubitelji sporta, pred nama je 30 minuta druženja najvažnijih sportskih aktuelnosti u protekloj sedmici. Ja sam Miloš Vasiljević, a vi gledate porodično sportski magazin Volim sport. Pripreme za olimpijske igre u Riju, ženska košarkaška reprezentacija Srbije počinje u Banja Luci. Tom prilikom razgovarali smo sa stručnim štabom ove selekcije. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije stigla je u Banja Luku gdje će igrati prijateljski meč sa reprezentacijom Slovenije u sportskoj dvorani Borik. Prije svega za ovaj potez u Košarkaškom savezu Srbije su odlučili da na neki način oduže bar malo za podršku koja dolazi iz Republike Srpske. Tako je bilo i kada naše košarkašice nisu bile prve i šampionke Evrope, ističe selektor Marina Maljković. Ovaj meč je pravi za afirmaciju ženske košarke u Republici Srpskoj. Mi smo se i okupili, ne bili došli u Banja Luku, da ja vama iskreno kažem, jer nama vi svi vrlo dobro znate da nas očekuje prva utakmica 7. avgusta na olimpijskim igrama u Riju, da kao direktno plasirani naše pripreme kreću kasnije. Lično u dogovoru sa Jadrankom Trkuljom, tim menadžerom, sam bila puno puta gost u Banja Luci, ali mi je uvijek bila želja da dovedem i reprezentaciju. To se napokon ostvarilo. Stalno ističem i moram da kažem, jer je to nama onako ostalo dosta upečatljivo i Milica će potvrdi koliko je to kod igračica bilo bitno. Lako je sada kada ste uzeli zlato, ali Republika Srpska je bila uz nas 2013. godine kada smo bili četvrti u Evropi i kada je tek najviše Republika Srpska i kada je tek ovoj ženskoj reprezentaciji počelo da se priča, mi smo osjetili neverovatan vetar u leđa sa ovih prostora. Naravno, ja sam samo sportski radnik, za mene podrazumeva se granica nema i mi, mislim između Srbije i Republike Srpske, mi osjećamo ceo stručni štab i ove devojke neverovatnu ljubav koja dolazi odavde. Dokaz tome je što imamo tri člana koji su odavde, znači stalna tri člana, Sašu Čađo, košarkašicu, Jadranku Trkulju, tim menadžera koji je inače vaš radnik u Savezu i Branka Stojnića, fizioterapeuta, i to se ne menja već nekoliko godina dok ostali ljudi onako dođu i prođu, ali oni su, eto, ljudi odavde koji su stalno uz reprezentaciju. Tako da, mislim da je pre utakmice, možemo pričati mi o utakmici, ali kažem, velika stvar, dogovor između dva saveza, Ana Joković isto posjetila Banja Luku nedavno, da bi se ova utakmica na najbolji mogući način dogovorila. Naše ogromno zadovoljstvo i namerno zakazanih 7 dana reprezentacije početkom juna, ne bili smo došli u Banja Luku i ovo je neki mali poklon ženske reprezentacije navijačima iz Republike Srpske, iz Banja Luke. Hvala, vrlo ste simpatični, zahvaljujem na komentaru, ali da, ali pa evo sad ću vam reći, pokušat ću da budem što direktnija. Milica zna, jer smo zajedno i sa Dajanom Butulijom i Milošem Pađenom bili dosta godina u Francuskom Lionu. Ja sam napustila taj klub, vežu me jako lepe uspomene i nemam apsolutno ništa protiv kluba, ali ja sam napustila taj klub zato što nemam sportski pritisak. Mislim da sam time odgovorila na temu pritisak. Jednostavno to valjda uz one prave, uz prave profesionalce i prave sportiste, kako da kažem, to je neminovna stvar i mi uživamo u tom pritisku. Što se tiče medalja na olimpijskim igrama, stanite, zaista stanite. Jer, ukratko, mi smo jedina reprezentacija koja ima dve igračice u WNBA-u. Znači, ja imam dve košarkašice koje će 10 dana pred olimpijske igre da se priključe. Jedina reprezentacija, Španija nema, Francuska nema, Turska nema, Belorusija nema. S druge strane, na naše veliko zadovoljstvo, ali je to veliki problem u sprovođenju plana priprema, mi smo direktno plasirani, znači nemamo s kim da igramo. Svi ostali naši protivnici će igrati od 13. do 19. juna u Nantu, u Francuskoj, veoma jake utakmice između sebe. Znači, najprostije rečeno, mi ćemo imati 3-4 utakmice, daj Bože nešto više, a svi ostali 15-16 jakih utakmica. To je dodatno onako baš komplikovano da se taj plan i program sprovede u delo i pritom imamo, i ne treba ni to da se sakriva, imamo poteškoću što veliki broj devojaka, evo sada je 9. jun,
nemaju klub za narednu sezonu. Pitanje da li će imati i za mjesec dana, to jest kad budu zvanične ove pripreme u Beogradu, tako da je to i sa psihološke strane i sa sportske strane jedan vrlo otežavajući faktor za pripremu ekipe koja treba da ide na najviše takmičenja. Prosto, Srbija nema evroligaša u ženskoj košarci, Srbija koja je prvak Evrope, malo pre sam vam rekla da Milica će se složiti, oko 60% ovih igračica nema klub za narednu godinu. Beograd, nema veze sa to dalje, Zvezda, Partizan, nema evroligaša, nema ni ekipe u Eurokupu poput nekog Radivoja Koraća itd. Znači, najprostije rečeno, dok god u Beogradu ne postoji jak evroligaš i ono što smo pokušali da napravimo u Partizanu i da jedan do dva kluba igraju FIBA kup ili ti drugo takmičenje po snazi kad je ženska košarka u pitanju, bojim se da neće biti dobro. Kad sam donela odluku da ostanem, ono što sam automatski uradila, to je što sam oformila ovaj pokret, evo juče je baš pokret Marina Maljković za žensku košarku, za 5-6 meseci je prošlo 100 devojčica, ja se nadam da će to da, kažem, krenula sam od baze, pošto nešto što ne može, gledaš šta možeš da uradiš, pošto ta neka sredina, jaz između seniorske reprezentacije i baze ne može da se promeni, to nešto između, gledala sam gde mogu, a to je da se što više, ogromna želja svih nas i mojih košarkašica, da što više devojčica se bavi košarkom i eto, to je nešto što me čini jako srećnom ovo posljednje vreme i konkretno juče kada sam im delila eto neke nagrade. Ja se nadam da će to da bude i ovde, mi ne možemo bez Republike Srpske, nama je itekako potrebna jedna jaka priča ovde u Banja Luci. I kako da vam kažem, znači nije, i dalje je ogroman problem, i dalje idemo sad na olimpijske igre praktično bez lige. Najjače reprezentacije poput Turske, Francuske i Španije, Rusije, vrlo dobro znate kakve su njihove lige, a kakva je naša. Čisto da imate neki reper, naša ženska košarkaška liga je u rangu četvrte francuske ženske košarkaške lige, a mi smo prvakinje Evrope. Tako da ostavljam to još za neku dalju analizu kada dođe vreme, koliki je rezultat koji je ostvaren prošle godine, ali pomaka ima, da je sjajno, nije sjajno, daleko od toga i neće biti sjajno dokle god u našem glavnom gradu ne bude bio ozbiljan evroligaš, a ja sam sigurna da ima bar 20-30 košarkašica koje igraju za nemnogo novca u Mađarskoj, Rumuniji i tako dalje, koje bi se sutra vratile u Srbiju, što ne i Republiku Srpsku. Kapiten ženske reprezentacije Srbije i najpopularnija košarkašica u Republici Srpskoj, Milica Dabović, srećna je što je u Banja Luci, jer je svjesna koliko znači nacionalna reprezentacija Srbije ljudima sa ove strane Drine. Atmosfera i sam ambijent sa utakmice muških košarkaških reprezentacija, Milica priželjkuje da se nešto slično ponovi. Ne mogu, ne treba ni puno da kaže, Marina je već sve rekla, ja sam lično živela za ovaj dan da dođem kod vas, jer baš to je Marina sve rekla, posljednje 2-3 godine, to je taka i energija i taka podrška da ja jednostavno, bilo je utakmice i dana i sati, i ne znam, gdje sam ja plakala i čitala poruke ljudi iz Banja Luke. I zato sam Marina, ja jedva čekam i pisala sam milion puta i na mrežama da jedva čekam da odbrojavam bukvalno dane i ne sjećam se kad mi se to uopšte desilo, Marina. Da odbrojavam dane da dođem u jedan grad. Ovdje su dobri ljudi, to je neka energija koju ja osjećam, koju Marina osjeća. Marina voli dobre ljude, volim ja. naravno, Bože dragi, Bože moj. Tako da, jednostavno ta atmosfera i sama zamisao, kad smo gledali utakmicu koja je bila organizovana protiv muškaraca, jednostavno si bio je iznenađen tom atmosferom koju si jedva čekao da doživiš. I eto, ja živim za taj dan, da izađem na teren i da vidim svu tu decu i sve te ljude koji će biti tu, koji žele da dođu, da nas gledaju, da nas isprate na samo toj jednoj utakmici, jer su svi ti godina bili sa nama. Znate šta, ja vam moram reći koliko traje ovo 3-4 godine reprezentacija i sve, počeli smo ni od čega. Marina je počela ni od čega. Mi do tada nismo imali ni opremu sportsku žensku, uvek smo neke otpatke, da tako nazovem, uzimali od muškaraca, nosila sam opremu 3 broja veću.
Nije to je bilo davno. Ja sam mnogo starija. Kad je i Dragan došao, Đilas i Marina, sve se promenilo. Jednostavno, išao si, jer s Marinom nema neuspjeha, znači išao si ka cilju i znao si da ćeš uspjeti jednog dana, da će sve što si radio svih ovih godina isplatiti. Ja ću vam sada reći, Marina je previše fina. Suludo je uopšte razmišljati o medalji na olimpijskim igrama. Znači, vi ne shvatate kako smo mi došli do evropskog zlata. Znači, mi nismo bili najbolji tim. Ne možemo reći da jesmo. Mi jesmo bili na tronu, mi jesmo osvojili zlato, ali smo bili tim koji je imao taj pobjednički duh koji je Marina tih godina i u Partizanu gradila. Imali smo tim kome je sve bilo da se baci na teren, da ostavi srce na parketu, kojima nije bilo bitno da li će Ana Dabović dati 30 poena, Sonja Petrović, Butulija, Radočaj ili ja. To je ono jednostavno što nas je dovelo do zlatne medalje. Ta naša vera jedna u drugu, vera prvenstveno nje u nas. I, i kad sam ja došla u hotel, eto reću vam, sa zlatnom medaljom, meni je prišla Leočenka, reprezentativka Belorusije, i rekla je: Milice, možda smo i mogli da pobjedimo vas, ali vaš duh, vašu hemiju i vašu borbenost, to nismo mogli da pobjedimo. Znači, ja vam sada govorim, tu su se u reprezentaciji Španije se vratile njihove najbolje igračice i Amerikanka i sve. Mi idemo na olimpijske igre, mi smo sretne što idemo tamo, mi smo još na nebu. Ali vreme je zaista da se spustimo na zemlju, da shvatimo da idemo u Rio, da ćemo biti tamo, da je, imali smo pre dva dana, Marina je dovela olimpijski komite da nam objasni kakva su pravila, pravila ponašanja, pravila ova, pravila ona, gdje će sve to biti u glavi, koncentracija mora da bude na nivou, sve će to nekako da bude, niste ni svjesni kako, nismo ni mi još dok ne dođemo tamo, ali treba da znate da mi igramo protiv milionskih, bilionskih država, protiv Australije, Amerike, Kine, ne znam nija, da, protiv Brazila, svih tih reprezentacija. I sad suludo je da mi govorimo, bit će medalje, ili da neko očekuje to od nas. Znači, mi nismo navikli ljude na medalju. Mi smo navikli ljude na našu borbenost. Zbog toga ste nas pratili pre 2-3 godine. Ne zato što smo mi osvojili, bili zlatni, osvojili medalje, osvajali. Nego zato na našu srčanost, na našu borbenost, na našu želju i glad za pobjedom. I to je ono što mi očekujemo od nas samih. Znači, da odemo tamo i da pokažemo ljudima da nismo džabe osvojili medalju, pa šta Bog bude dao. Sportska dvorana Borik bit će ispunjena do posljednjeg mjesta, jer evropske šampionke ne dolaze svaki dan u naš grad. Zato dođite i budite dio spektakla, jer je ovo početak priprema za olimpijske igre u Riju, gdje se nadam uspjehu sjajne generacije ženske košarkaške reprezentacije. Hvala. Mili, nova banka je uštimana ko filharmonija. A vidi mi, uslovi štednje su savršeno uštimani. Mili, kamata unaprijed, pa i nama bi to dobro bilo. Dobro zvuči. Kao filharmonija. Pridružite se i vi filharmoniji nove banke. Štedi jer vrijedi. Nova banka za dobra, nova vremena. Otkri novi Adidas antiperspirant ClimaCool. ClimaCool tehnologija sa kapsulama svježine koje se aktiviraju pri svakom pokretu. Što ste aktivniji, bolje djeluje. ClimaCool djeluje u pokretu. ClimaCool, dostupan i u ženskoj varijanti. Mamice, tatice, kupite mi Bemice. Bema je otvorila svoju prvu prodavnicu obuće u krugu tvornice. Vojvode Pere Krece, BB, zadnja stanica 13. Bemice, moje najdraže cipelice. BIS, svijet čaša, najveći izbor čaša po najboljim cijenama. Veliki asortiman robe široke potrošnje, jednostavno, sve na jednom mjestu za vaš lokal ili kuću. U centru Banja Luke, na Haništu, ulica Braće Mažari Majke Marije 11. Jednostavno, najbolji, vaš i naš BIS. Čiča Gliša Band, vaš najbolji izbor za sve vrste zabava i svečanosti. Telefon 065-561-393. Moje selo. Jedinstveni magazin za poljoprivredu, ruralni razvoj i urbane rekreativce.
pročitajte mnoštvo zanimljivih tema i stručnih savjeta. Specijalistička ambulanta Leja Centar Banja Luka nudi vam specijalističke usluge iz oblasti maksilofacijalne hirurgije, estetske hirurgije lica, oralne hirurgije, implantologije, dječje stomatologije te estetske stomatologije. Ordiniraju dr. Bojan Obradović, specijalista maksilofacijalne hirurgije i doktorica Marija Obradović, specijalista dječje stomatologije. Naša adresa je Leja Svetog Save 24, telefon 051-211-260. Iza ženskog fudbalskog kluba Banja Luka je relativno uspješna sezona. Razgovarali smo sa predsjednikom tog kluba, Zoranom Aleksićem. Ženski fudbalski klub Banja Luka završio još jednu sezonu, manje uspješnu u odnosu na prethodne. Drugo mjesto je po svemu sudeći rezervisano za ovaj tim iz grada na Vrbasu, kada je u pitanju premijer ligaški fudbal. Za nešto više potrebno su veća novčana sredstva kojih nema, kako od strane grada, tako i od strane Fudbalskog saveza Republike Srpske. Tek mizeran novčani iznos od grada može da pokrpi neke osnovne troškove u ovoj itekako zahtjevnoj ligi. Neprikosnovena je ekipa SFK 2000 iz Sarajeva, koja je dio jednog velikog projekta i jedini je profesionalni klub ženskog fudbala u Bosni i Hercegovini. Ženski fudbalski klub Banja Luka bori se sama i uz pomoć svojih prijatelja, a ono što raduje jeste svakako odličan rad u omladinskim kategorijama. A novi uslov Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine je da svaka premijer ligaška ekipa mora imati kadetsku kategoriju. Ide na ruku Banja Lučkim fudbalerkama. Pa, polovično uspješna sezona. Sezona je bila veoma teška, veoma komplikovana, prije svega zbog finansijskih teškoća koje je klub imao. Iz prosta dva razloga, zato što nismo imali dovoljno razumijevanja od grada čiji naziv nosimo na svom imenu i nismo imali dovoljno podrške ni od Fudbalskog saveza Republike Srpske. Uprkos lošoj ili da ne kažem mizernoj financijskoj nadoknadi koju kao klub od interesa za grad imamo, mi smo odlučili da postavimo dva cilja. Znači, prvi cilj je da zadržimo svoje mjesto u Premier ligi Bosne i Hercegovine i drugi naš cilj je bio da kup Republike Srpske. Uz vrlo teške napore u dvokružni sistem, pa onda play-out i play-off, mi smo uspjeli da uđemo u play-off i zadržali smo svoju poziciju drugog najboljeg kluba u Bosni i Hercegovini, znači vice šampioni Premijer lige Bosne i Hercegovine, a u Kupu Republike Srpske smo izgubili nesrećno izvođenjem penala 9-8 od Modriće i po drugu godinu u polufinalu Kupa Bosne i Hercegovine dobijamo Sarajevo, gdje smo izgubili utakmicu i Sarajevo je u odnosu na sve klubove jedini profesionalni klub. Jedini problem ženskog fudbala u Bosni i Hercegovini što ima 7 amaterskih klubova koji su podjednake snage, jačine, financija, igre, rezultate. Jedan profesionalni klub koji je finansiran od jednog velikog muškog kluba i interesnih ljudi koji ga finansiraju. I to je profesionalni klub amaterskoj ligi i ta liga bi bila mnogo interesantnija i mnogo, mnogo ljepša da nema jednog profesionalnog kluba ili da smo mi svi profesionalni klubovi. S druge strane, moram da se osvrnem na razumijevanje i odnos prema ženskom fudbalu. Kakav odnos Fudbalski savez ima prema ženskom fudbalu, što već 5 godina pokušavamo da formiramo žensku reprezentaciju u fudbalu. Onog trena kada je formirana muška reprezentacija Republike Srpske, logično je bilo da se formira i ženska reprezentacija. Nažalost, formirano je u 11, 12, 13, 15, 16, 17, do broja 23 muških omladinskih reprezentacija. Ženska reprezentacija nije formirana, čak na zadnjoj sjednici Komiteta za ženski fudbal smo predložili stručni štab i na neki način dobili zeleno svjetlo da se to formira, međutim, još uvijek kod imenovanja selektora i stručnog štaba ženske reprezentacije nema ništa i to je dokaz kako Fudbalski savez, kakav odnos ima prema ženskom fudbalu. S druge strane, grad Banja Luka ili ljudi koji odlučuju koliko će kome sredstava dati su se vrlo nekorektno i nefer ponijeli prema jedinom premijer ligašu u ovom trenutku, dajući ili obezbeđujući svega 7000 konvertibilnih maraka za jednu kalendarsku godinu, što je za jednog premijer ligaša vrlo skromno, da ne kažem mizerno, a s druge strane 3, 4 ili 5 puta veće iznose su davali klubovima koji su niže rangirani i ti klubovi su uprkos sredstvima koji su dobili se pomjerili stepencu niže. U kakvom se stanju nalazi fudbal u Republici Srpskoj govori podatak koliko je klubova fudbalskih iz Republike Srpske ispalo iz Premijer lige, koliko je klubova iz regije Banja Luka se pomjerilo na niži rang i to je stvarno nešto što je zabrinjavajuće. U tom zabrinjavajućem odnosu
i lošoj poziciji fudbala i nebrizi ili nekorektnoj preraspodjeli sredstava i nerazumijevanja krovne institucije, naš klub je jednostavno uspio da se izbori sa svim finansijskim teškoćama i da završi ovu Premier ligu. Ostali su nam još neki troškovi u iznosu od nekoliko hiljada konvertibilnih maraka koje ćemo, nadam se, sanirati, tako da ćemo uspjeti sezonu završiti bez dugovanja. Ali to traži jedno nadljudsko angažovanje kompletne uprave, traži moljakanje prijatelja koji to razumiju, jer da nema tih prijatelja ne bilo ni ovog kluba. Sad, kakvi su planovi za ovu sezonu? Najlakše od svega je dići ruke, a onda bi ovaj sport po drugi put u Banja Luci bio mrtav i ne bi se sigurno naredi 10 godina oporavio. Novina je u tome što premijer ligaški klubovi u ženskom futbalu moraju imati kadetsku selekciju. Onaj klub koji nema kadetsku selekciju ne može se takmičiti u Premier ligi. Mi imamo jednu sjajnu ekipu naših kadetkinja. Imamo 18 kadetkinja koje su zaista vrijedno rade, treniraju redovno i one su budućnost ovog sporta i ovog kluba u Banja Luci. I baš zbog tih djevojaka koji su jako zainteresovane, koje će sad u ovoj sezoni igrati kadetsku, možda i iduće godine, a onda preći u prvi tim, naš cilj je da stvorimo prvi tim od našeg podmlatka i vjerovatno će on biti u stanju jednog dana da uzme prvo mjesto. To su dodatni troškovi, ali nadam se da će Nogometni savez i UEFA, koja to praktično traži da se radi, da će oni pojačati svoje sufinansiranje. I mislim da će u gradu Banja Luci doći neki normalni ljudi koji će znati da razumiju vrijednost pozicioniranja kluba, koji će znati da cijene one koji se takmiče u Premier ligi od onih koji se takmiče u trećoj ligi i tako dalje, i da će ovaj klub dobiti onoliko koliko mu pripada od grada Banja Luka, to je najmanje 30.000 konvertibilnih maraka, koliko su svi ostali premijer ligaši u svim sportovima dobili izuzev ženskog fudbalskog kluba Banja Luka. Ali nažalost, o tome su odlučivali ljudi koji ne razumiju sport i koji misle da je ženski fudbal sporedna stvar. On je jednako važan, pogotovo je važan po činjenici što se ovaj klub takmiči u najvišem rangu takmičenja u Bosni i Hercegovini, to je Premier liga. I danas, kako stvari stoje, naš klub je jedini premijer ligaš iz grada na Vrbasu. Ono što moram da pohvalim, to je dobra i korektna saradnja sa upravom Borca, sa predsjednikom Dejom Kusturićem i sa upravnim odborom, koji su jednostavno shvatili da smo mi ženski dio Borca. Vratili su nam kancelariju koju je ženski fudbalski klub Borac imao gore na stadionu i mi očekujemo da ćemo sa njima potpisati ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji i da ćemo naše podstanarstvo za treninge riješiti onog trena kad se izgradi pomoćni stadion, jedan ili dva termina u toku nedelje neće biti nikakav problem da mi treniramo sa ostalim selekcijama Borca i mislim da ćemo od iduće sezone u svrhu tog i vraćanja starog naziva da ćemo se zvati Borac Banja Luka, dok se pravno ženski fudbalski klub Borac, koji formalno postoji na papiru, ne pogasi, da jednog dana se vratimo imenu koji se zove Borac i to je naš konačan cilj. I naravno da opstanemo u Premier ligi i naravno da uzmemo Kup Republike Srpske. To su neki zadaci za naredni period. Ono po čemu je ovaj mladi sportski kolektiv također prepoznativ jeste žuto-plava noć crvene boje, koja se svake godine održava, a zamišljena je kao donatorsko veče, kako bi se pomoglo u samom egzistiranju kluba. Ipak, da bi se došlo do šampiona Bosne i Hercegovine i učešća u Ligi šampiona, što je svima ovom klubu cilj u budućnosti, potrebna je novčana pomoć od gradskih vlasti, koje u prethodnih 4-5 godina nikako nisu prepoznale uspjehe koje su ove djevojke postigle. A o tome najbolje govore ostvareni rezultati i trofeji osvojeni u proteklom vremenskom periodu. Grad Banja Luka i Kajakanu klub Vrbas MTL bili su domaćin svjetskog prvenstva u kajaku i kanuu na divljim vodama. Svjetsko prvenstvo u kajaku i kanuu na divljim vodama za seniore Banja Luka Vrbas 2016 ispunilo je sva očekivanja. Sve trke su bile zanimljive, ipak ono što se izdvaja jeste finale najatraktivnije trke, a u pitanju je sprint, i to pod reflektorima. Jedina staza u svijetu na kojoj se vozi pod reflektorima je u kanjonu Tijesno. Svjetsko prvenstvo u kajaku i kanuu na divljim vodama Banja Luka Vrbas 2016 bila je prilika da Banja Luka i Republika Srpska na najbolji način predstave mogućnosti i pokažu gostoprimstvo, što su upravo i uradili.
Sa osvojenih 8 zlatnih, jednom srebrnom i 3 bronzane medalje, takmičari iz Češke bili su najuspješniji na svjetskom prvenstvu u kajaku i kanuu na divljim vodama. Česi su dominirali na brzacima kanjona Tijesno, pošto imaju ubjedljivo najviše zlatnih medalja. Pratili su i Francuzi, koji se ukupno imaju najviše odličija, čak 17, ali je samo 5 bilo najsjajnijih. Iza njih slijede Nijemci, koji imaju 2 zlata, ali su osvojili 6 srebrnih i 2 bronzane medalje. Ostale selekcije imaju dosta manje medalja, a do jedne bronzane došla je Srbija, i to Milica Kostov i Kristina Pavlović u disciplini C2 za žene. Mi smo se nadale, ali smo jako srećne, presrećne, stvarno. Presrećne smo, stvarno prezadovoljne smo. Malo nam je falilo i do zlata, ali i ovo je stvarno mnogo dobar rezultat. Mi smo ovdje veslamo već dosta godina nazad, tako da ovo je samo jedan od trijumfa u nizu. Nadamo se, tako da presrećne stvarno. Pa ovo nam je skoro kao i domaća staza. Svake godine smo ovdje, tako da očekivali smo da ćemo bar neki rezultat da napravimo. Iako Bosna i Hercegovina nije došla do medalje, još jednom su ljudi iz kajakanu kluba Vrbas Emtel pokazali da mogu organizovati najveća svjetska takmičenja. Prvenstvo svijeta bila je samo kruna onoga što su radili prethodnih godina. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Volim sport. Doviđenja.